S ciljem unapređenja i razvoja privrede u općini Banovići osnovano je općinsko udruženje privrednika i obrtnika, za čijeg predsjednika je imenovan Mehmet Ćebić. Prema njegovim riječima, udruženje je nastalo iz potrebe, imajući u vidu da od oko 400 registrovanih privrednih subjekata u općini više od pola ne radi. Znači, to je ovako alarmantno za sve nas i trebamo raditi na tome da razvijemo taj privatni sektor, kako poduzetnički, tako i obrtnički. Jer to je bila moja ovako vodilja, jer ja sam jedan od ljudi koji je eto, u tom privatnom sektoru i pokušavam da što više ljudi animiramo i dakle, mi ćemo raditi na tome da privučemo što više investitora, da privučemo što više zainteresovanih da dođu na našu opštinu, da ovdje razvijaju neki privredni potencijal. Na prvoj sjednici Skupštine Udruženja privrednika i obrtnika općine Banović imenovana su radna tijela Skupštine te upravni i nadzorni odbor. Prema riječima predsjednika Skupštine Zahida Bašića, u Banovićima će privrednici i obrtnici po prvi put jedinstveno djelovati. Mislim da je ovo prilika, kao što sam već rekao u obraćanju, znači Skupštini, da se formira tako jedno udruženje da ostvari znači svoje ciljeve kako je to definisano statutom, a to je rad sa lokalnom zajednicom, rad sa ostalim nivoima izvršne i zakonodavne vlasti i naravno sa privrednim komorima na nivou kantona, federalnog nivoa i državnog. Podršku banovičkim privrednicima i obrtnicima dao je i općinski načelnik Bego Gutić, koji od istih očekuje i konstruktivne ideje u cilju stvaranja što boljeg poslovnog ambijenta. Mi kao opština bit ćemo raspoloženi i spremni da prihvatimo sve dobre ideje. Već sam ovdje u svom pozdravnom govoru najavio da u ovoj godini idemo sa vjerovatno revizijom i donošenjem izmjena i dopuna određenih odluka koje tretira i pitanje parafiskalnih nameta, a koje slušamo ovih dana i ranijih evo, godina, da je to najveće opterećenje za sve privrednike u Bosni i Hercegovini. Također danas smo evo, najavili i po prvi puta ono što smo u budžetu planirali za naše privrednike, to je jedna značajnija financijska injekcija, grant sredstva u visini od 300.000 maraka za privredu i 200.000 maraka za poljoprivrednike. Prvi korak u radu Udruženja privrednika i obrtnika općine Banovići bit će rješavanje administrativnih problema sa lokalnom zajednicom, a vezani za pokretanje biznisa.